Briselu održana donatorska konferencija za pomoć od poplava za Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Srbiji iz Fonda solidarnosti Evropske unije za sanaciju štete od poplava 40 do 50 miliona evra, kaže Jadranka Joksimović. 13 osoba stradalo u naletu tajfuna na Filipinima. U Briselu je održana velika donatorska konferencija pod nazivom Obnovimo zajedno za saniranje posljedica majskih poplava u Srbiji i BiH. Skup su zvanično otvorili evropski komesar za proširenje Stefan File, slovenačka premijerka Alenka Bratušek i ministar spoljnih poslova Francuske Laurent Fabius, koji su i organizatori ovog skupa. Pre početka donatorske konferencije predsjednik Nikolić se sastao sa predsjednikom Evropske komisije Joseom Manuelom Barozom, kao i sa komesarom za proširenje Stefanom Fileom. Inače, prema zvaničnim procenama, šteta od poplava za srpsku privredu, infrastrukturu i kuće iznosi oko 1,5 milijardi evra, dok je Bosna i Hercegovina iznela cifru od nešto više od 2 milijarde evra. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je i inicirao održavanje ovog skupa, zahvalio se Francuskoj i njenom predsjedniku François Hollandeu, kao i Sloveniji i Evropskoj komisiji koje su pomogle organizaciju ovog skupa, kao i svim zemljama koje su do sada pomogle Srbiji u saniranju posljedica katastrofalnih poplava koje su u Srbiji proizvele štetu koja se procenjuje na više od 1,5 milijardi evra. Cenimo što je Evropska unija pokazala razumevanje da se podrška Republici Srbiji ostvari kroz fondove predpristupne pomoći i to iz preostalih sredstava iz prethodnih budžetskih godina koji iz raznih razloga nisu potrošeni, pa se mogu brzo angažovati. Nikolić je rekao da će se Srbija sa posljedicama poplava boriti godinama, a da je sasvim izvesno da će tada nastala katastrofa izazvati privrednu recesiju. Kako je objasnio, po procenama ove godine privredna aktivnost Srbije opašće za 0,4%, dok je ranije bio predviđen rast od 0,5%. Direktor Kancelarije za obnovu poplavljenih područja Marko Blagojević izjavio je da će Srbija za sanaciju štete od poplava od Evropske unije dobiti 100 miliona evra i istakao da je sigurno da od donatora nećemo dobiti ni približno dovoljno novca da saniramo ukupnu štetu i da je zato potrebno da racionalno koristimo sredstva koja će nam biti na raspolaganju. Šteta jeste procenjena na preko 1,7 milijardi evra. Potrebe su procenjene na oko 1,3 milijardi evra. Mi svakako ne možemo da računamo na sumu koja bi se primakla toj proceni ukupne štete ili ukupnih potreba. Zato ćemo morati da prosto svaki taj dinar koji budemo dobili najpre iz bespovratnih donacija, a potom i zajmova, morati da ulažemo na najbolji mogući način i da pazimo da nijedan dinar ne ode tamo gde nije apsolutno neophodno. Blagojević je kritikovao i opštine, njih 11, koje još uvek nisu dostavile izveštaje o visini štete od poplava. Ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović uručila je u Briselu Evropskom komesaru za regionalni razvoj Johannesu Hanu prvu draft verziju aplikacije Srbije za sredstva Fonda solidarnosti za saniranje šteta od poplava. Oni su to već pogledali, komentare će nam dostaviti negde do kraja nedelje, verovatno do petka uveče. Otprilike ono što su videli kažu da je prilično dobro i da možemo da očekujemo ne samo brze komentare, nego nakon toga i puštanje u proceduru, dakle aplikacije za Fond solidarnosti, što bi značilo u odnosu na našu ukupnu procenjenu štetu od 1,7 milijardi evra, da možemo da računamo na između 40 i 50 miliona evra, dakle bespovratne pomoći, što je zaista veoma značajan iznos i to je nešto što je mimo i donatorske konferencije. Jadranka Joksimović je naglasila da očekuje da bi sredstva iz Fonda solidarnosti mogla da budu dostupna Srbiji u novembru ili decembru. Prema njenim rečima, novac će moći da se koristi za sanaciju javne infrastrukture, energetike puteva, za kapitalne projekte, prevencije od poplava, a ne može biti korišćen za obnovu privatnih kuća. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o predloženom zakonu o otklanjanju posledica poplava u Srbiji i vladinom izveštaju o poplavama. Zakonom o otklanjanju posledica poplava u Srbiji, odnosno lex specialisom, uređuje se otklanjanje posledica poplava, odnosno aktiviranja klizišta na području pogođenom majskim poplavama. Zakon stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenom glasniku, a prestaje da važi po isteku jedne godine. Potpredsednica vlade i ministar građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja Zorana Mihajlović izjavila je da će nakon usvajanja zakona o otklanjanju posledica poplava biti ubrzane sve procedure koje će omogućiti da svi građani kojima su porušene kuće mogu da ih obnove do jeseni.
Ona je rekla da će biti izmenjen član 1 u stavu 2 predloga zakona, što će omogućiti da svih 126 opština koje su pobrojane u izveštaju vlade Srbije o poplavama uđu u sastav ovog zakona. Mihajlović je najavila da će vlada Srbije nakon usvajanja pripremiti državni program kroz koji će biti određeni kriterijumi i mere sektorski i teritorijalno kako će se izvršiti sanacija u svim opštinama. Ovim zakonom je tačno određen delokrug rada Kancelarije za pomoć i obnovu, jasno je određeno kako može da bude utvrđena pomoć i isto tako je jasno određen način za obezbeđenje sredstava. Precizirala je Mihajlović i dodala da će za nadzor nad sprovođenjem ovog zakona pre svih biti nadležno Ministarstvo građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja. Zorana Mihajlović je izjavila da će Srbija imati problem sa energetskom stabilnošću i da ćemo sasvim sigurno uvoziti električnu energiju, imajući u vidu da je energetski sektor najviše pogođen u nedavnim poplavama. Samo šteta u Koluburi iznosi više od 100 miliona evra, izjavila je Mihajlović u Skupštini Srbije. Prema njenim rečima, infrastruktura će biti popravljena do 1. oktobra, a jedino se može kasniti kada je reč o saniranju klizišta. Sindikati preduzeća u restrukturiranju otkazali su danas protestnu povorku kroz Beograd jer je ministar privrede Dušan Vujović prihvatio da sa njima razgovara. U sindikatu kažu da će sa ministrom Vujovićem razgovarati popodne o rešavanju statusnog problema preduzeća u restrukturiranju sa ukupno 80.000 zaposlenih. Sindikati traže obezbeđivanje sredstava za pokretanje proizvodnje u preduzećima u restrukturiranju jer je vlasnik tih preduzeća država, isplatu minimalnih plata i overu zdravstvenih knjižica koja je bila dogovorena pre nekoliko meseci. Sindikati imaju i zamerke na rešenja predložena u novom zakonu o privatizaciji jer nema razvrstavanja i prioriteta za 154 preduzeća u restrukturiranju. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da je radna grupa uradila veliki deo posla kada je reč o imovini Dragoslava Kosmajca, čija je imovina kompletno popisana. Stefanović je za televiziju Pink rekao da je cilj da se utvrdi kako se došlo do te imovine koja se najvećim delom nalazi na teritoriji Beograda, a reč je o većem broju stanova, parcela i lokala. On je najavio da će biti utvrđeno da li je ta imovina stečena legalno ili izvršenjem krivičnog dela, da li postoji povezanost sa drugim kriminalnim grupama i da li postoji osnov za podnošenje krivičnih prijava. Ukupna spoljnotrgovinska robna razmena Srbije za 2013. godinu iznosila je 35,16 milijardi dolara, što je rast od 16,6% u odnosu na prethodnu godinu, a spoljnotrgovinski deficit je smanjila za 22,9%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Izvezeno je robe u vrednosti od 14,61 milijardu dolara ili za 30,1% više u odnosu na prethodnu godinu, a uvezeno 20,55 milijardi dolara, odnosno za 8,6% više. Deficit je pao za oko 23% u poređenju sa prethodnom godinom na 5,93 milijardi dolara. Pokrivenost uvoza izvozom iznosila je 71,1% i veća je od pokrivenosti u istom periodu prethodne godine kada je iznosila 59,3%. Prvi slučaj oboljevanja virusom zapadnog Nila u Srbiji potvrđen je kod jednog pacijenta iz Bečeja, saopštio je Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. U saopštenju instituta se ističe da se u narednom periodu očekuje povećanje broja novih slučajeva u humanoj populaciji. Prema definiciji slučaja, usaglašenoj sa Svetskom zdravstvenom organizacijom i Evropskim centrom za prevenciju i kontrolu bolesti, virus zapadnog Nila u humanoj populaciji se definiše i prijavljuje onda kada su kod pacijenta, pored kliničke slike koja ukazuje na infekciju virusom zapadnog Nila, izolovana antitela u serumu i u likvoru, objasnio je Institut za javno zdravlje Batut. Holandski sud presudio je da je država Holandija odgovorna za smrt više od 300 ljudi u Srebrenici 1995. godine. Sud je tako delimično uvažio tužbu udruženja Majke Srebrenice. Sud je delimično uvažio tužbu i konstatovao odgovornost holandske države za gubitak koji je pretrpela rodbina muškaraca koje su bosanski Srbi deportovali iz logora holandskog bataljona u Potočarima u popodnevnim satima 13. jula 1995. godine. Sud nije konstatovao odgovornost holandskih mirovnjaka za muškarce koji su bili van logora u Potočarima. Iz udruženja Majke Srebrenice, koje je pre 7 godina pokrenulo postupak pred sudom u Holandiji,
nisu zadovoljni ovakvom presudom i kažu kako će koristiti sva pravna sredstva, pa i tužbu sudu u Strasburu, kako bi dokazali odgovornost Holandije za smrt svih muškaraca koji su ubijeni u Srebrenici. Izraelska vojska poslala je telefonske poruke da upozori više od 100.000 stanovnika dva kvarta u gradu Gazi da se evakuišu iz svojih domova. Na meti su kuće lidera i aktivista Hamasa. To je postalo uobičajeno upozorenje pred pojačanje izraelskih vazdušnih udara. U novim izraelskim vazdušnim udarima iz tenkova jutros je ubijeno nekoliko ljudi i broj poginulih u izraelskoj ofanzivi u pojasu Gaze dostigao je 204, naveli su palestinski izvori. Ofanziva je nastavljena nakon što je juče pala prva izraelska žrtva raketiranja iz Gaze. Sinoć su palestinski zvaničnici kritikovali egipatske napore da se postigne prekid vatre, tvrdeći da su posrednici u potpunosti ignorisali Hamas. Portparoli Hamasa i Islamskog džihada su egipatsku inicijativu označili kapitulacijom, ali su ipak signalizirali da je proučavaju. Palestinski predsjednik Abbas putuje u Kairo da se sastane sa egipatskim predsjednikom Al-Sisijem. Abbasov kabinet najavio je da će se dvojica lidera usred srediti na egipatski predlog o prekidu vatre, koji je trebalo da stupi na snagu u 9 sati u utorak, a zatim da uslede i pregovori između dve strane. Dan kasnije Abbas će otputovati u Tursku, također na razgovore o prekidu vatre. Tajfun Ramasun je na Filipinima danas usmrtio najmanje 13 osoba, ostavio bez struje milione potrošača, dok je više od 370.000 ljudi evakuisano, saopštili su zvaničnici. Palo drveće, električni vodovi i zidovi ubili su najmanje 13 ljudi širom severnih dijelova Filipina, gdje su udari vetra bili skoro 200 km na sat. Nacionalni savjet za upravljanje katastrofama saopštio je 7 smrtnih slučajeva, dok su lokalne vlasti potvrdile ostalih 6 žrtava agenciji AFP. Zbog tajfuna zatvorena su finansijska tržišta, brojne firme i škole, otkazano je više od 200 letova, a 85% pogođene teritorije ostavio je bez struje, navode zvaničnici. Orkanski vetrovi odnosili su krovove kuća, prevrtali vozila i kidali električnu mrežu u Manili, kao i u udaljenim ribarskim selima stotinama kilometara dalje. Na međunarodnom aerodromu u Manili levo krilo Boeinga 777 kompanije Singapore Airlines oštećeno je posle jakog naleta vetra koje je letilicu bacilo na most kojim putnici ulaze u avion iz aerodromske zgrade, ali niko nije povređen. Vremenska prognoza: do kraja dana u Srbiji nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a moguće su i nepogode. Temperatura do 31 stepena. U Srbiji sutra promenjivo oblačno, sparno i nestabilno vreme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito posle podne i uveče, a ponegde se očekuju i nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnijim pljuskovima. Minimalna temperatura od 13 do 19, maksimalna dnevna od 25 do 31 stepen. U Beogradu prepodne sunčano, popodne nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura 18, najviša dnevna do 30 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.